vama koji uvijek slušati na dva programa koje se danas prezentuje, tam gdje se spomenuti i ono više možemo se uključiti. Hvala vam i živite u radu. Hvala Dragane. Dobar dan svima, moje ime je Milivoj Jovanović, dolazim iz produženja Tek načina pomognu razne malih biznise, ne samo u Južnoj Srbiji, a trenutno u Južnoj Srbiji, na 7-8 godina i sad radimo to na nivou cijela Srbije i u preko 116 opština imamo aktivne preduzetnike koji su podržali ukupno preko za nove biznise, to je samo zapošljavanje, oni koji proširuju faktički imaju novo zapošljavanje, tako da jeste da nešto što nam omogućava da smanjimo nezaposlenost.